Vlada Republike Srpske dala je podršku za restrukturisanje Željeznica Republike Srpske. Aktivnosti koje su započete u 2015. godini intenzivirane su u ovoj godini. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ja sam Marko Vejić i večeras o ovoj, ali i ostalim temama, razgovaram sa direktorom Željeznica Republike Srpske, Draganom Savanovićem. Gospodine Savanoviću, dobro večer, dobrodošli u Dnevnik Plus. Dobro večer i vama i vašim gledaocima. Evo, nakon 5 godina sudskog procesa, određen broj radnika Željeznica Republike Srpske naplatio je potraživanja za regres i topli obrok. Cijela presuda teška je oko 15 miliona konvertibilnih maraka. Hoće li Željeznica Republike Srpske ovo da izdrži? Pa, prije svega, ta presuda je izgubljena nakon dvije presude, odnosno osnovnog i okružnog suda u korist Željeznice. Na Vrhovnom sudu je izgubljena na jedan volšeban način, ne bih da komentarišem. Sada su došle na naplatu i mnogo će uticati i pravit će velike probleme u poslovanju Željeznica, naročito ako budu svakodnevno ili prečesto se praznili računi kako bi se izvršile ove naplate. Mi ćemo ostati bez likvidnih sredstava, nećemo biti u situaciji da redovno izmirujemo obaveze ni prema radnicima, ni prema dobavljačima, samim tim ni prema državnim organima, fondovima, poreskoj upravi itd. Kako će to često ići, koliko će to uticati na poslovanje, ostaje da se vidi. Uzdam se u ovo restrukturisanje gdje će možda ta obaveza i taj dug na neki drugi način se rješavati. Da, o tom ćemo nešto kasnije. Dakle, evidentno je da su Željeznice Republike Srpske napravile određene propuste, a to je sada i sud potvrdio svojom presudom što dovodi do ovih svih isplata. Hoće li neko odgovarati za sve ovo? Pa ja ne bih rekao da su Željeznice napravile propuste, iako su presude takve. Prije bih rekao da su sudovi napravili propuste, jer mi je čudno da u različitim predmetima, kod različitih firmi, po istom osnovu su drugačije presude. Na kraju krajeva i prvostepeni sud u Doboju i okružni sud u Doboju presudio, već sam rekao, u korist Željeznica. Na čudan način Vrhovni sud je izmijenio prethodne presude i donio presudu u korist radnika, a namjera Željeznica, odnosno uprave Željeznica, jeste bila da se smanje troškovi radne snage i da ih uskladi sa prihodima, obzirom da su ti izdaci bili preveliki i nemoguće ih je bilo izmirivati, kao što će i u buduće biti nemoguće izmiriti, bez obzira na presude. Kakav je plan konkretno restrukturiranja i koji su ovo naredni neki koraci? Pa što se tiče plana restrukturiranja, mi smo vladi, odnosno ministarstvu, dostavili plan restrukturiranja. Određen dio, bilo je rasprava oko toga, međutim, konkretnih poteza nije nešto bilo. Zatražila se i dobro nam je došla pomoć Svjetske banke koju je zatražila vlada. Oni su se uključili. Cijelu ovu godinu do sada smo se sastajali 4-5 puta. Određena snimanja su izvršili, uvid u poslovanje i tako dalje. Oni su čak iznijeli tako i svoje prijedloge. Koji su konkretni prijedloge? Mi smo iznijeli svoje prijedloge sa kojima su se oni uglavnom složili, a to je svakako prijedlog uprave da se mora mijenjati zakon o željeznica, mora se restrukturisati obaveze željeznica i prema vladi i prema bankama, odnosno prema ostalim zaostala pod dugovanja. To je jedan problem. Drugi problem će biti svakako unutrašnja reorganizacija, razdvajanje poslova infrastrukture od poslova operacija, pridruživanje infrastrukturi, poslova upravljanja, odnosno sektora za upravljanje saobraćajem i tako dalje. Vjerovatno još se ostalo je da se opredijele i da daju svoje mišljenje na prijedlog da se dio poslova izdvoji iz Željeznice kao posebna preduzeća i da žive od svog rada, truda na tržištu. I tako da bi to svakako trebalo da donese pozitivne efekte. Naravno, smanjenje radne snage prema potrebnom broju. Ostalo je pitanje nedefinisano kad je u pitanju putnički saobraćaj. Čak provejava i prijedlog da se ukida putnički saobraćaj. Mi u ovog časa nismo baš potpuno opredjeljeni za to, ali nakon analiza vidit ćemo šta će biti, obzirom da su potrebna strašno velika ulaganja da bi se održao putnički saobraćaj, a evidentno je da je putnika sve manje i da su navike
našeg putujućeg svijeta da koristi željeznicu vrlo male, odnosno gotovo izgubljene. Ali još uvijek nema, je li tako, konkretnih zahtjeva? Nema još uvijek konkretno. Mi očekujemo da će do kraja, odnosno početkom narednog mjeseca, konačan prijedlog Svjetske banke biti uobličen, da ćemo mi na njega još dati komentare i mislim da će krajem narednog mjeseca ili početkom decembra prezentacija stručnjaka Svjetske banke, angažovanog tima, zajedno sa nama biti pred vladom. Dobro. Željeznice Republike Srpske napravile su i novu sistematizaciju radnih mjesta. Tu sistematizaciju navodno niko nije vidio, ni sindikat, ni vlada Republike Srpske. Prvo, da li je to tačno i šta će biti predviđeno o tom novom sistematizacijom? Pa, sad sam rekao, znači, potrebno je izvršiti reorganizaciju, predviđeno je izmjena statuta, to bi se trebalo desiti na skupštini krajem 11. mjeseca, koja je već zakazana, redovna skupština akcionara. Zatim bi trebalo da se po novoj organizaciji, po usvajanju te nove organizacije, različiti poslovi drugačije preslože, da se neke službe ukinu, neke se pridodaju nekim drugim službama u cilju racionalizacije radne snage. To je jedno. A drugo, što se tiče same sistematizacije, sadašnja sistematizacija koja se primjenjuje, na sreću, nikad nije bila popunjena, je preko 5900 radnika. Mi smo prečistili tu sistematizaciju u 2014. godini, pa je to svedeno na nekih 3400 radnika. Trenutno zaposlenih na željeznici je 3130 radnika, znači što stalno zaposlenih, što na određeno i što volontera radi određivanja pripravničkog staža, odnosno polaganja stručnih ispita. I sad smo mi napravili prijedlog sistematizacije u nacrtu, nismo ga još poslali, još se uređuju što se tiče koeficijenata, što se tiče uslova rada, određenih dilema, ima još uvijek neka radna mjesta, da li su neophodna ili ne, ali uglavnom u globalu je taj konačan broj u toj sistematizaciji 2833 radnika. Da, ono što vjerujem sve radnike u željeznicama Republike Srpske i širu javnost zanima, dakle, da konkretno kažete da li je zvanično predviđeno i planirano otpuštanje broja radnika u željeznicama Republike Srpske. Znamo da je sadašnja situacija u željeznicama... Pa ako ne bude nikakvog drugog načina, najvjerojatnije će i dio morati ići na otpuštanje. Prije svega će se pokušati penzionisati oni koji imaju uslove, znači imaju dovoljno penzionog staža, nemaju godina starosti. To je problem koji imamo, koji se očituje u neusaglašenosti zakona o PIO i zakona o radu. Kad je izglasavan specijalni zakon za radnike policije, onda njima su beneficije priznate i omogućeno je da idu u penziju prije godina, navršenja godina života. To se, iako smo mi tražili, željeznicama nije udovoljilo. Nadam se da će biti sluha i da je to jedan od boljih načina da se penzionišu ljudi koji su svakako izgubili zdravstvenu grupu, koji su stekli penzioni staž, kojima je uplaćen taj penzioni staž i mogu da idu u penziju i trebalo bi da idu po sili zakona o radu sa navršenih 40 godina staža. To je jedan način. Drugi način je da se radnici sa nedovoljnom i neadekvatnom stručnom spremom koji postoje na željeznici, koji su zauzeli određena radna mjesta, ili manje ili više rade, ali sa nedovoljnim stručnom osposobljenošću, da se prvo oni ili daju na prekvalifikaciju, međutim, oni da su htjeli, do sad su mogli izvršiti prekvalifikaciju. Recimo, taj uslov će biti, znači, nema adekvatnu stručnu spremu, neću moći dalje nastaviti te poslove da radim. Koliko je takvih radnika? Da li imate neki broj? Pa nemam sad ukupno, ali ima značajan broj i neće sigurno... Nema toliko koliko je predviđeno smanjenje. Dio radnika će biti problem, odnosno bit će potrebno prekvalifikovati za neki određeni period, a dio radnika će uz određene otpremnine morati napustiti firmu. Ono što je tu još bitno naglasiti jeste da neće ništa biti onako samo preko noći, nego jednostavno mi ćemo izraditi jedan program koji ćemo dati naravno nadzornom odboru i sindikatima na usaglašavanje i mislim da bi tu sa ovim otpremninama i sa kombinacijom ovih više varijanti mogli dostići ovaj nivo koji
koji smo predvidjeli, nekih 2833 radnika. Naravno, očekujem da ovaj proces neće se završiti tako lako, odnosno tako brzo, i već završetkom određenih projekata investicija na željeznici u narednoj godini i idućih godina će se iz godine u godinu smanjivati broj radnika ako budu investicije išle po planu kako je dogovoreno. Gospodine Savanoviću, hvala mnogo za ovaj razgovor. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala i vama. Gost Dnevnika Plus bio je generalni direktor Željeznica Republike Srpske, Dragan Savanović. Hvala i vama za pažnju. A ako ste šta propustili, tu je uvijek naš portal www.rtrs.tv. Prijatno večer uz naš program.